aktivni sanitetski brigadni general dr. Milosav Petrović, medicinu je završio u Gracu. Učesnik je Balkanskih i Velikog rata. Posle rata bio je upravnik stalne vojne bolnice Moravske divizijske oblasti. Odlikovan je ordenima Svetog Save 5., 4. i 3. reda. U Nišu je posle Oktobarske revolucije živelo više ruskih generala. Na ovom groblju pronađen je grob generala Čeljuskin Mihajlovića, koji je umro 6. juna 1935. godine. Počasni general Stevan Luković bio je komandant Moravskog pešadijskog puka. Ukazom kralja Aleksandra postavljen je za doživotnog senatora. Učesnik je Velikog rata i Balkanskih ratova. Posle ratova živeo je kod zeta Pere Aranđelovića, apotekara iz Niša. Njegova žena, Ljubica Luković, bila je predsednica Kola srpskih sestara i dobrovoljna bolničarka tokom Velikog rata. Umrla je u Nišu 10. februara 1915. godine. Svake godine članice Kola srpskih sestara 10. februara odaju poštu svojoj umrloj predsednici. Aktivni artiljerijski brigadni general Jovan Ćimović rođen je u Užicu. Tokom Velikog rata bio je komandir baterije u Brskom artiljerijskom puku. Odlikovan je ordenom Karađorđeva zvezda sa mačevima 4. reda i belim orlom sa mačevima 4. reda. U aprilskom ratu je zarobljen, odveden u logor Osnabrück, gde je 1943. godine umro. Projekat Aleja zaboravljenih velikana sufinansiralo Ministarstvo kulture i informisanja Republike Srbije.